الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. E sad, odluka o džamijskom kućnom redu u Bosni i Hercegovini koji je izdao Rijaset 16. oktobra 2007. godine, potpis je znači Reis Ulema Mustafa, dr. Mustafa Cerić. Imate sad ovdje član 5 gdje kaže se: u tumačenju i izvršavanju ibadetske islamske dužnosti u džamijama, mesdžidima i drugim vjerskim objektima islamske zajednice u Bosni i Hercegovini primjenjuje se hanefijski mezheb. I s ovim su vrata zatvorena svakome onome ko nije ovoga mezheba ili koji neće da radi po ovome mezhebu. Pa mam da je doktor šerijatskih znanosti, ne može da radi u islamskoj zajednici. Šta ovo znači u praksi sad, braćo? Šta sad ovo znači u praksi? Evo pogledajte šta sad ovo znači. Evo pogledajte šta sad ovo znači. Evo ova dva savremena neću stavljati. Ova dva dijela koja je znači pokušavala znači da na što bi rekli Mina, da približe što bolju sliku kakva je bila znači propisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem kroz fikska poglavlja. Evo njih ću staviti na ovu stranu. Eto. Ovo su znači svi mezhebi drugi. Sodno i džmau, sodno i razilaženjima, sodno znači, evo i to ćemo uzeti nazad. Evo. I džma svih učenjaka ćemo uzeti na ovu stranu. I džma četvorice imama na ovu stranu. A razilaženje kod islamskih učenjaka na ovu stranu. I evo mesajl džuhur na ovu stranu. Ha, da ne bude sad. Evo vidite sad ovo. Ovo je znači ovdje komparativni hanefijski fiqh od hanefijskog učenjaka, evo ga tu dole. A ovo je fiqh u mezhebu, unutar ne izlazi iz njega. I ovdje imate sada komparativni fiqh šafijskog mezheba, evo ga međmu. I imate sad ovdje šta šafijski mezheb ne izlazi iz njega. Imate malikijski mezheb mudavvene i imate znači koji komparativni, onaj unutar mezheba, imate komparativni koji zove se bidajetul mučtehidi. Imate nugni u hanbelijskom mezhebu koji je znači komparativni fiqh i imate znači unutar mezheba rauda. Imate muhalla koji je znači zahirijski mezheb, poseban mezheb i tako dalje, ništa ne izlazi iz njega. Imate el-iqna'a koji je znači od Ibn Mundira, njegov mezheb. Imate Subulu Selam, imate Nelu Leftar, to su takozvani hadijski mezheb ili mezhebi koji su osnovani ili fikska poglada na osnovu hadica. Kad se opredijelite za bilo jedan mezheb od ovih pet mezheba, ako se tako može da kaže, ili šest, ako se uzme Mundir, i ovo gore što je došlo onaj, na osnovu hadica, što su temeljna poglavlja u fikhu, vi uzimate ovo, a odbacujete ovo. Samo u fikhu. Samo u fiqhu. Zato sada, kada dođe neko kaže ja sam hanefijskog mezheba, on je se skučio, odnosno šta se dogodilo? Ogromnu jednu rijeku, zamislite sad Savu dolu u Brčkom, i znate kakva je Sava. Ovaj, ti želiš kroz fi 10 da je suprovedeš. Jel možeš sprovesti? Nemoguće. Evo ovo je tu otprilike. Razgranatost koja postoji, opširnost koja postoji islamu, ti tjeraš mene da ja moram ovaku. Sužio si skroz sprem ovog velikoga znanja, veliko podataka, informacija, želiš da niko za ovo ne sazna. Samo ovako, nikako drugačije. A ako budeš ovako, mi ćemo te otvoriti, bit ćeš imam u mesdžidu. Možeš da radiš i gdje god želiš. U protivnom, motiku na rame, kopaj žito. Allahu akbar, Allah.